Malo do umereno oblačno danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 4, najviša dnevna 15 stepeni. Slab jugozapadni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u našem gradu oblačno sa kišom uz jutarnju temperaturu od 7 i maksimalnu dnevnu do 11 stepeni. Umeren zapadni vetar duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti normalan 1004 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu kišovito vreme u petak, subotu i ponedeljak, dok će ostalih dana biti promenljivo oblačno i suvo vreme. Jutarnje temperature biće u intervalu 2 do 8 stepeni, a najviše dnevne kretaće se između 7 u subotu i 13 stepeni u utorak. Relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika može usloviti smanjenje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim problemima se i dalje savetuje oprez. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje.